Da se dobra djela isplate, opština Prnjavor i njeni građani su pravi primjer za to. Naime, u okviru velike društvene odgovorne akcije kompanije Emtel pod nazivom Dobro djelo, Prnjavor je kao opština sa čak 241 upisanim dobrim djelom u protekloj godini bio daleko ispred drugih gradova u BiH i tako osvojio prvo mjesto, a kao nagradu Prnjavorčani su dobili najljepši poklon, dječje igralište. Igralište sa mnoštvom sadržaja za najmlađe danas je simboličnim presjecanjem vrpce i otvoreno od strane predstavnika kompanije Emtel i opštine Prnjavor. U 241 dobro djelo bilo je zaista svega, od donacija nekih firmi i kompanija do dobrih djela poput mladića koji su pomogli baki da pređe u ulicu. Zaista razni spektar dobrih djela. Ta mapa dobrih djela i lista dobrih djela se dalje nalazi na sajtu. Ovo je jedna od mnoštva društveno odgovornih akcija koje smo organizovali u protekloj godini. Prije svega želim da se zahvalim svim našim sugrađanima koji su svojim aktivnostima doprinijeli da zajedno sa svim onim aktivnostima koje je sprovodila opština Prnjavor ostvarimo najveći broj dobrih djela i pokažemo da smo sredina za respekt. Danas ipak najsrećnija djeca, a Emtel se pobrinuo da im u povodu otvaranja dječjeg igrališta upriliči i poseban sadržaj u vidu kreativnih radionica, crtanja, bojenja, oblikovanja plastelina, a prisutan je bio i klovn. Šta ti se najviše sviđa na igralištu? Pa ovaj balon. A baloni, a ljulje, a tobogana, a klackalice? Da. Sviđa li se tebi dječje igralište? Sviđa. Šta najviše? Sviđa mi se tobogan. Strateški cilj opštine Prnjavor jeste da popravi kvalitet i položaj najmlađe populacije, jer djeca su naše najveće bogatstvo, dok je djece, bit će i budućnosti, istakao je načelnik Gatarić. Shodno tome smo u protekle tri godine otvorili jedan vrtić i evo drugi je ovdje već pri kraju, znači kad se okrenete iza vaših leđa je pokriven novi vrtić koji će u septembru biti u potpunosti stavljen u funkciju. Ovoj godini će opština Prnjavor i završiti muzičku školu koja će po pedagoškim standardima biti prva takva u Republici Srpskoj. Opština Prnjavor je vodila tokom cijele akcije Dobro djelo od samog početka. Njeni građani su tako upisali 241 dobro djelo. Banjalučani su prijavili 183 priče o humanosti, dok je Sarajevo zauzelo treće mjesto sa 61 prijavljenim dobrim djelom.